U nastavku aktualnostima sa političke scene, razlozi mirenja i pregovori o koaliciji na državnoj razini između Zlatka Lagumđije i Milorada Dodika te uključivanje Dragana Čovića od danas nisu nepoznanica. Paković je novinarima mnogo smijeha, tapšanja po leđima, mogućnost postavljanja velikog broja pitanja. Lideri SNSD-a i SDP-a stiče se utisak pokušali su od javnosti sakriti za njih važne detalje dogovora. Protiv Milorada Dodika vodi se istraga u državnom tužilaštvu zbog utaje novca na izgradnji zgrade Vlade Republike Srpske, izgradnje nikada napravljenog autoputa te prodaji svega što se u Republici Srpskoj moglo prodati. Istraga koja vodi podizanju optužnice u slučaju zvanom reket vodi se protiv vrha SDP-a na čelu sa Zlatkom Lagumđijom, također u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine nisu ustavna kategorija. One su nametnute od strane visokog predstavnika i postavili su mjesto političke egzekucije za mnoge ljude. Zloupotrebe koje se tamo dešavaju, otuđenost tih centara moći u oblasti pravosuđa, pogotovo na nivou Bosne i Hercegovine, traže da se redefiniše zakon o sudu i tužilaštvu i to je naš zahtjev. Tužioce, a i sudije suda Bosne i Hercegovine imenuje Visoko sudsko i tužilačko vijeće. Dakle, skupina nezavisnih profesionalaca koji su Dodiku, Lagumđiji i njima sličnima godinama trn u oku. Sada su se dogovorili da taj trn izvade iz oka. Tužioc je državni čovjek, iako i ne može da bude u sferi imenovanja Visokog i sudskog i tužilačkog savjeta. Ja se nadam da su se oko toga saglasili da se nađe mehanizam da ako je tužilac predstavlja državu ili javni sektor vlasti ili javni interes u suštini, onda mora da bude imenovan od tog javnog interesa, a ne od otuđenog centra moći koji se zove Visoki sudski tužilački savjet. Različiti zakoni danas opterećuju funkcioniranje sistema, kao što je zakon o javnim nabavkama, kao što su zakoni o sukobu interesa, kao što su zakoni koji praktično od pojedinih pravosudnih, policijskih, tužilačkih i drugih institucija prave otuđene centre moći i o tome treba također otvoriti jednu novu strancu u ovoj zemlji. Dakle, lideri SDP-a i SNSD-a su se dogovorili da izvršna i zakonodavna vlast koju čine zajedno sa HDZ-om Bosne i Hercegovine imenuje sudsku, što nigdje u svijetu nije slučaj. Ta tri nivoa zbog jasnih razloga moraju biti striktno odvojena. Evo čime bi se, kada skinu s leđa istrage i optužnice protiv sebe, državni sud i tužilaštvo trebali baviti. Mi mislimo da se mora brisati raniji član 13, sadašnji član 7 zakona i da se na taj način da ovlaštenje sudu i tužilaštvu da se bavi pitanjima trgovine drogama, terorizma, falsifikovanja novca i onim opštim kriminalom, i to nije sporno da se bavi. Nije sporno da sud i tužilaštvo BiH se bavi, imaju nadležnost za ratne zločine. Osim načina izbora, mana državnog pravnog sistema za SNSD i SDP je i prisustvo stranih profesionalaca, koje također treba ukloniti. I definitivno taj sud i tužilaštvo pod upravom međunarodnog faktora i međunarodni faktor treba eliminisati iz bilo koje lokalne institucije. Moram reći da predstavnik jedne strane američke ambasade ima svoju kancelariju sudi tužilaštvo Bosne i Hercegovine. I on je taj koji definitivno piše ili daje saglasnost na to. Znam tačno ime, ali potrudite se i vi da nešto saznate. On daje saglasnost na optužnice, on daje saglasnost na presude i to je nedopustivo. Zanimljivo, lider SDP-a ni u jednom trenutku nije žestoko demantirao Dodikov istup ili pak izrazio negodovanje. Pouzdano saznajemo da je postignuti dogovor o podjeli državne imovine, što predstavlja veliku prijetnju teritorijalnoj cjelovitosti države, ali o tome neki drugi put.